dakle strani terena. Nikolić komplikuje i gubi loptu. Evo Vinicius sa veću zoni šuta. Ivanović, Ivanović, spodnji deo mreže. Čini mi se da je se tamo naljutio Tufekđić na Ivanovića, jer se nalazi u dobro izirao glavnom arbitru da je out za domaće i bila je to dobra odluka. Docić, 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 ne. Da je lopta bila na levoj nozi, verovatno bi bio drugačiji epilog. Ovako jedna polovisoka lopta, nekako je traljavo zahvatio. Ali odlično i uklizao Drobnjak. Ide druga lopta napred preko odbrane, odnosno preko poslednje linije Novosađana. Lopta za Ivanovića. Ivanović iz prve na drugoj stativi Tufekđić, ali u posljednjem momentu Đorđević interveniše i sprečava verovatno. Baš da se pohvali u kratkoj trenerskoj karijeri kada govorimo o Mocerbecu u Peligi, dobrim učinkom protiv Vojvodine. Evo sada Tufekđića, Tufekđić, šansa je, gol je! 1-0 vodi Čukarički, 19. minut, Stefan Kovač pogađa! Mirisalo je da će Čukarički kreirati veliku šansu i čim se to desilo prvi put na utakmici, odmah se zatresla mreža Lazara Carevića. Stefan Kovač postiže prvi pogodak u sezoni i donosi prednost Čukaričkom. Tufekđić beleži već drugu asistenciju u kampanji. Vidite tamo na istočnoj tribini onaj kontingent gostujućih navijača. Negde oko stotinjak. Najvatrenijih pristalica Vojvodine je na Banovom brdu. Evo šanse su. Kačev, prilika, prečka! Iznenada šansa za Vojvodinu, pravo nijotkuda. Marko Veličković je mogao da donese svom timu. Nikolić, Medojević, dobra lopta Medojevića za Sukačeva. Sukačev, Sukačev, ide ovo gol, odbija loptu Kaličanin. Imali penala, traže jedan esterec futbaleri Vojvodine. Pao je Medojević, ali nije se oglasio Mitić. 25-26. Sada šansa za Ivanovića, Ivanović, Ivanović. Na kraju hvata loptu Kaličanin. Šta se desilo sa Čukaričkim u 60 sekundi? Veliki problem. Jednom se potpuno promenila slika na terenu. Dok smo mi gledali ponovljeni snimak. Kipranin Cionis se jako dobro pokazao. I on bi danas trebalo da debituje za ekipu Čukaričkog. Ovo je bio Radulović, Ivanović, Sukačev. Ništa na kraju ni od ovog napada. Sam je bio Petar Sukačev na drugoj stativi, ali više ga je lopta pogodila nego što je uspeo da šutira. U ovoj situaciji obratite pažnju. U 25. minutu kada su gosti tražili penal. Docić, nema izgleda ofsajda, Vinicius, velika šansa Vinicius. Prošla je lopta pored domana, Vinicius, 2-0 vodi Čukarički. 30. minut, u jeku inicijative Vojvodine, Vinicius smelo postiže gol i Čukarički je duplirao prednost. Prvi pogodak u sezonu da dobije ovaj duel sa Nikolićem gde se zagradi. Kovač, Vinicius, Vinicius se namešta, Vinicius pored gola. Lako se oslobodio Vinicius čuvara, otišao u levu stranu, lepo se... Stanković, Sisoko, ipak se zaustavio u pravom trenutku. Evo Nikolića, Nikolić vuče loptu, Nikolić. Odbijala se ta lopta sreću na Raduloviću, evo gola! 2-1, 37. minut, Andrija Radulović. Bilo je malo i sreće za Novosađane u ovoj akciji. Lopta se srećno otpila do Andrije Radulovića, a on nije pogrešio iz te situacije. 37. minut, malo je sada lakše kada je reč o gostujućem timu. Da vidimo još jednom. Nikolić uklizao je tamo. Ne bi li imao status startera i u ovoj sezoni. Ivanović. Ivanović, dobri potezi. Vinicius, evo dobre lopte. Šansa, gol!
3-1! Kakva utakmica do sada na Banovom brdu. Kovač ponovo. 38. minut. Da li je prošlo 60 sekundi? Jeste, možda malo više od toga kako je pogodio Andrija Radulović za 2-1. Stefan Kovač odmah čim je Čukarić krenuo sa centra ponovo. Donosi domaćinu plus 2. Vinicius, mislim da je on hteo da odigra loptu nazad za Đorđa Ivanovića, ali Kovač se našao baš na pravo mesto i... Gotovo je prvo poluvreme u Beogradu, dakle Čukarički Vojvodina posle prvog dela iz ugla. 53. minut, Radulović, dobro je skočio Koreć tamo, ali nije uspeo na pravi način. Sada Butean i Nikolić prošle godine su delili na neki način minutažu. Lazarević i Bjeković na toj poziciji. Radulović, evo Delea, Dele šutirao je u okvir gola, ali jedan mlak pokušaj koji na Banovom brdu. Čukarički Vojvodina i dalje rezultat iz prvog polovremena, 3-1 za domaći tim. Poletanović, lepo je zalomio ovde Sisoka. Poletanović, evo šanse, brani Kaličanin. Konačno prva velika prilika u nastavku u 68. minutu, ali brani Kaličanin, momak koji... Cvetković je lopta prešla preko noge, Cionis rizikuje tamo gde to ne sme da se radi. Poletanović, Ivanović prima grudima, Ivanović, ali uspeo je da ga blokira Stevanović, a onda je tu bio i Kaličanin. Cionis je bez razloga zakomplikovao situaciju svom timu. Odlična kreća. 99. minut. Docić centrira. Dobra lopta. Evo šanse, ali nema promene rezultata. Mada je bila podignuta i zastavica. Kovač ponovo. Neverovatno kakav. Ipak išla od gola. Dva odigrana meča. Božidar Bandović je rizikovao večeras u Beogradu, kombinovao tim, napravio čak 9 promena u odnosu na revanš meč.